Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu po nalogu Tužilaštva za organizovani kriminal uhapsili su LK odgovorno lice Mlinostepa. On je usumnjičen da je izvršio krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica ostvariši protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 445.540.089 dinara na štetu Republičke direkcije za robne rezerve. Osumnjičen je u periodu od 31.12.2012. do 26.2.2013. godine bez naloga i saglasnosti Republičke direkcije za robne rezerve prodao robu koja mu je poverena na čuvanje bez evidentiranja prodaje u svojoj poslovnoj dokumentaciji. Izvršenim popisom od strane Republičke direkcije za robne rezerve 26.2.2013. godine utvrđen je navedeni manjak robe koja je bila uskladištena u silosima u Stepanovićevu, vlasništvo privrednog društva Mlinostep d.o.o. Novi Sad. Robu je osumnjičeni LK prodavao veće broju fizičkih i pravnih lica. Proverama je utvrđeno da je privredno društvo Mlinostep tokom 2013. godine zbog ovakvog načina poslovanja dovedeno u stečaj bez mogućnosti naplate potraživanja od strane Republičke direkcije za robne rezerve. U odvojenom slučaju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu presekli su lanac trgovine narkoticima i u dve odvojene akcije pronašli oko 900 grama praškaste supstance za koju se sumnja da je heroin i u saglasnost višeg javnog tužioca u Nišu uhapsili ZM rođenog 1967. godine iz Niša zbog sumnje da je nabavljao i prodavao heroin. Pretresom osumnjičenog policija je pronašla oko 8 grama heroina koji je bio spakovan u dva paketića. Uhapšena je MS rođena 1947. godine iz Niša koja se tereti da je paketirala i prodavala heroin na području Niša. Pretrezom stana osumnjičene policija je pronašla oko 19 paketa heroina ukupne težine oko 891 grama, 4 vagice za precizno merenje i izvesnu količinu marihuane. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga biti sprovedeni Višem javnom tužilaštvu u Nišu, saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova.